A opšta bolnica u Priboju dobila je savremeni Siemensov skener iz donacije Ujedinjenih Arapskih Emirata Republici Srbiji vredan više od 400.000 evra. Tako je, gvozdene moderan uređaj biće instaliran i stavljen u funkciju pre kraja godine, nakon što se adaptira prostor gde je sada smešten dotrajali rendgen aparat. Direktor Zdravstvenog centra Užice, dr. Miloš Božević, najavio je da će naredne godine i Prijepoljska bolnica dobiti identičan uređaj. Novo moderno doba radiološke službe Pribojske bolnice počeće instaliranjem 16-slajsnog skenera. Do sada su pacijenti iz ove opštine na snimanje putovali čak u Užice. Ova vrsta usluge će mnogo značiti za građane Priboja i ne samo Priboja, nego i istočnog dela Republike Srpske do Goražda i taj deo koji se naslanja inače u lečenju bolnica Priboje, najveći broj takvih usluga i obavlja. Tako da, a druga stvar koja će jako biti bitna, rastereti će kapacitete u opštoj bolnici Užice. Zamenik direktora Pribojske opšte bolnice, dr. Vladan Ćirković, ističe da će skener omogućiti da se vrši dijagnostikovanje hitnih stanja, ali i hroničnih bolesti. Veoma je značajan za dijagnostiku povreda, trauma koštanog zglobnog sistema i da kažem ne da tih neželjenih drugih događaja koji su hitni. Međutim, ima svoje mesto i u hroničnoj dijagnostici, znači koristi se za snimanje grudnog koša, abdomena. Lokalna samouprava finansiraće opremanje prostora gde će skener biti smešten kao i njegovu montažu. Prvi čovek opštine, Lazar Rvović, najavio je niz drugih ulaganja koji će omogućiti da Priboj postane centar zdravstva na ovom području. Lokalna samouprava je uradila već gotovno projektno-tehnička dokumentacija, obezbeđeno je finansiranje i očekujemo na proleće da krenu radovi na proširenju puta. To je jedan segment koji je mnogo značajan da se sve ovo stavi kako treba u funkciju. Drugo je, mogu da saopštim i to da je gotova projektno-tehnička dokumentacija, da očekujemo i raspisivanje tendera u narednu godinu za komplet rekonstrukciju doma zdravlja i bolnice i dogradnju 5000 novih kvadrata sa svom ovom opremom. Narodni poslanik Krsto Janjušević izrazio je zahvalnost vladi Srbije i predsedniku države što su omogućili da skener stigne u Priboj. On smatra da će savremeni uređaj u tehničkom smislu biti srce budućeg zdravstvenog centra grada na Limu, te da će snažna ekonomija omogućiti još veće ulaganje u zdravstvo. Dakle, jaka ekonomija može da obezbedi između ostalog ovakav skener, snažnu borbu protiv korone koju vodimo već duže vreme uspešno, može da obezbedi i put prilazni koji će se uskoro raditi prema bolnici, rekonstrukciju bolnice. Nakon što uređaj bude u funkciji, dva radiologa iz Priboja bit će obučena za rad na njemu, a pomoć će im pružati i kolege iz Prijepolja i Užica.